Darko Savić iz Puteva Srbije rekao je da je u njihovoj nadležnosti 830 km autoputeva i 66 naplatnih stanica, planira se i otvaranje novih stanica kada se budu izgradili novi autoputevi. Istakao je da je elektronska naplata trenutno najzastupljeniji način naplate putarine i da je u sistemu naplate preko 550.000 aktivnih korisnika. On je naveo da kroz naplatne rampe u Srbiji na dnevnom nivou u prosjeku prođe 180.000 vozila, da je od 1. januara do 1. septembra prošlo 45 miliona vozila, što je, kako je kazao, za oko 10% više nego prošle godine, koja je bila rekordna. Govoreći o jedinstvenom sistemu elektronske naplate putarine u zemljama Otvorenog Balkana, Savić je istakao da će jedinstveni tag uređaj moći da se koriste u Srbiji, Albaniji i Sjevernoj Makedoniji. Sistem je, kao što ste i sami rekli, trenutno u testnoj fazi, ali vrlo brzo očekujemo potpisivanje tih konačnih sporazuma i da sistem prvo funkcioniše. On je vrlo lako proširljiv i na ostale sisteme naplate putarine, znači čak i na sisteme kao što su satelitski u Bugarskoj, a i na sisteme naplate putarine u Republici Srpskoj, gde smo već testirali naše uređaje i rade, Bosni i Hercegovini, a i Crnoj Gori. I kako je sve zamišljeno? Rekli ste da je to sada u fazi testiranja, da čujemo i kada bi moglo zaista da zaživi i na koji način će se vršiti onda naplata putarine, u kojoj valuti, da ne bi bilo zablude. Pa evo ovako, sistem je jako, jako prost. Osmislili smo ga u Srbiji. Nadam se da će Srbija biti lider u tom sistemu elektronske naplate putarine na Zapadnom Balkanu. Sistem funkcioniše tako što vi jednostavno kupite neki tag, negde tag uređaj ili imate postojeći tag koji ćete prekonfigurisati za Open Balkan. Znači, ne morate da kupujete novi ukoliko već imate tag uređaj. Vezujete ga za svoju platnu karticu. Znači, i sistem funkcioniše tako što gde god znači prođete kroz Makedoniju ili kroz Albaniju, vama će se sa vaše platne kartice skidati novac. Nećete morati ni da dopunjavate nigde tag, niti da brinete o tome da li imate novca na tagu ili nemate. Znači, sistem je jednostavan i prilagodljiv i lako dostupan svim ljudima. Savić je naglasio da je u toku projekat proširivanja 26 naplatnih stanica kako bi korisnici elektronske naplate brže prolazili kroz naplatne stanice.